sam naziv projekta Dečiji brak nije romska tradicija, govori o tome da je dečiji brak kršenje dečijih prava i onemogućavanje da se mlade devojčice i dečaci, jer su ovim problemom upućeni dečaci, da im se pruži mogućnost da koriste sve zakonom regulisana prava na obrazovanje, na zdravstvenu zaštitu, na samo odlučivanje i jačanje kapaciteta mladih devojčica da budu korisne članice naše društvene zajednice. Mi na nivou naše države, na nivou Republike Srbije imamo dobro regulisanu zakonsku regulativu, šta kroz krivični zakon i šta kroz porodični zakon, ali moramo raditi na unapređenju i dopunu tih zakona, recimo za porodični zakon, sigurno znate da je članom 194 propisano da je 18 godina granica za stupanje u bračnu zajednicu svih mladih osoba. Ono što želimo da isključimo, zato kažemo izmene i dopune zakona, je činjenica da želimo da se mogućnost koja je zakonom predviđena da stari maloletnici sa 16 godina mogu ući u bračnu zajednicu uz mišljenje centara za socijalni rad i znači saglasnost roditelja. Mi time već kršimo dečija prava, jer u ime te dece odlučuju njihovi roditelji i centar za socijalni rad. Ono što želimo još u zakonskoj regulativi da promenimo, to je da u Zakonu o socijalnoj zaštiti član 41 stav 2 dopunimo. Tim članom zakona su predviđeni korisnici socijalnih usluga, znači dodamo i decu u riziku od dečijih brakova kao korisnike socijalnih usluga, jer je u 2019. godini Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja donelo instrukcije za postupanje centara za socijalni rad organa starateljstva u situacijama rizika od dečijeg braka. Znači, taj dokument i Zakon o socijalnoj zaštiti želimo da dopunimo kako bi instrukcije mogle da se primenjuju na lokalnom, adekvatno primenjuju na lokalnom nivou, jer ta deca, te devojčice žive na lokalnom nivou. Zašto sprovodimo ovaj projekat i gde ga sprovodimo? Romska ženska mreža broji 37 organizacija članica mreže koje deluju na teritoriji čitave Srbije. Projekat se provodi zahvaljujući ovom programu, odnosno Švajcarskoj razvojnoj agenciji i ovom programu u fondaciji. Na teritoriji 30 gradova i opština već je potpisano 15 protokola. Danas smo u Pirotu da se potpiše takođe ovaj protokol o saradnji lokalnih aktera, jer ovim stvaramo mehanizam, mrežu adekvatnih aktera na lokalnom nivou. Znači, potpisnici protokola su centri za socijalni rad, domovi zdravlja, osnovne škole, policijska uprava, tužilaštvo, gradska uprava i nevladine organizacije, i time stvaramo mehanizam koji će kroz rad nevladinih organizacija koji na terenu prepoznaju i prvi dolaze do informacija da se neko dete nalazi u riziku od dečijeg braka, to prosleđuju u svom lokalnom mehanizmu, tom timu kojim potpisivanjem ovog protokola stvaramo, i onda automatski u pravom trenutku reaguju i centar, i policija, i tužilaštvo, jer dok ne sankcionišemo počinioce ovog krivičnog dela, ne možemo stati na kraj ovom problemu i ne možemo računati da će doći do prevencije dečijih brakova. Zašto je tu i lokalna samouprava? Zato što lokalna samouprava ima lokalna dokumenta da li je u pitanju lokalni akcioni plan za zaštitu, za unapređenje položaja žene i rodne ravnopravnosti, ili lokalni akcioni plan za inkluziju Roma i Rominja. Kroz ta dokumenta mogu se predvideti i budžetirati sredstva za kampanje, za radionice, za podizanje nivoa svesti. Mogu se voditi medijske kampanje za podizanje nivoa svesti šire društvene zajednice.
Zašto kažemo da dečiji vrat nije romska tradicija? Zato što nije. Setite se samo, sve naše bake i prabake sa koliko godina su ulazile u bračne zajednice, pripadnice većinske populacije. A činjenica je da je romska zajednica zatvorena, da savremeni tokovi života teže ulaze u romsku zajednicu jer su izolovani zbog predrasuda, stereotipa, diskriminacije na koje nailaze prilikom ostvarivanja svojih prava, oni su zatvoreni u krugu romskih mahala. E, zbog toga su i posledice patrijarhata duže zadržane u romskoj zajednici i zbog toga mi insistiramo da ukažemo da dečiji brak nije romska tradicija. Takođe, ne može tradicija biti jača od državnih zakona koji regulišu ponašanje čitavog društva. Ako je zakon važeći za svakog građanina, svako je od nas u obavezi da ga ispoštuje i da se ponaša u skladu sa zakonom. A dečiji brak je krivično delo i sankcioniše se.